Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz sportske dvorane u Kaknju. Pred nama je utakmica 16. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Sastaju se košarkaški klub Kakanj, košarkaški klub Mladost. Za goste igraju broj 4 Đorđe Aleksić, 5 Zoran Stojičić, 6 Dante Begić, 7 Dragan Đuranović, 8 Ninoslav Milošević, 9 Miloš Tripković, 10 Dušan Jotić, 11 Luka Radmilović, 12 Bojan Đurica, 13 Svilar Vojini, 15 Darko Jović, trener Goran Svadojević, njegov pomoćnik Miladin Rmuš. Za domaći sastav ekipu košarkaškog kluba Kakanj u današnjem susretu nastupaju sljedeći igrači: kapiten broj 6 Dženan Hadžić, 4 Ermin Dedić, 5 Nebojša Maksimović, 7 Aldin Muflizović, 8 Eldar Merdanović, 10 Dinko Peljco, 11 Ramo Rizvić, 12 Željko Palavra, 13 Benjamin Šabić, 14 Obrad Tomić i 15 Azur Lušija. Trener Josip Panđa, pomoćnici Elvir Zametica, Mirnes Ganić. Sudije na današnjoj utakmici su Ademir Zurapović, Damir Kunosić i Jelena Dejanović, delegat Miodrag Vujović. Večerašnju utakmicu sude Ademir Zurapović, Damir Kunosić i Jelena Dejanović. Utakmica 16. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, Kakanj Mladost. Duel treće plasirane i osmo plasirane ekipe na tabeli. Kakanj ima 24 boda, Mladost 22. Kakanj je u seriji dobrih rezultata pobjeda. U prošlom kolu slavio je na gostovanju protiv Građanskog 75-70, dok je Mladost porazila Vardu hidroelektrane na domaćem parketu 73-53. Dakle, Kakanj u seriji dobri igara, dobri rezultata. Prije toga slavili su i protiv Čelika, a prije te utakmice sa Čelikom slavili su i na gostovanju u Mostaru. Pobjedili su Zrinski i tako došli do trećeg mjesta na tabeli. Dvorana u Kaknju ispunjena do posljednjeg mjesta, kao što je to slučaj u svakoj utakmici kada igra košarkaški klub Kakanj. Velika podrška, posebno raduje dobra forma košarkaškog kluba Kakanj i sigurno da je publika to prepoznala i iz kola u kolo zaista gledamo lijepu sliku u sportskoj dvorani u Kaknju. Ono što je najvažnije, nije bilo niti jednog incidenta u ovoj sezoni. Fer sportsko navijanje, a košarkaši Kaknja su to navijačima vratili na najbolji način, pobjedama. Nadamo se da će tako biti i večeras. Kakanj je stigao do treće pozicije i sada već sigurno se polako, možda i uprava može da razmišlja možda i o play-offu, doigravanju za prvaka Bosne i Hercegovine. 5 ekipa će se plasirati u doigravanju. Naravno, jedno mjesto rezervisano za ekipu IGOK koja igra ABA ligu. 5 ekipa iz Lige 12 ide u Ligu 6. Dakle, 5 ekipa iz Lige 12 i 6 je IGOK-a koja ne igra Ligu 12. Ona će prvenstvo početi u doigravanju. Kakanj u ovoj utakmici traži naravno pobjedu. Široki je na četvrtom mjestu sa 23 boda, koliko ima i Građanski i Zrinski, a Kakanj mora slaviti ovom susretu jer u narednom kolu ide Širokom i sigurno da bi ovom pobjedom ostali na toj trećoj poziciji i mogli rasterećeno putovati u Široki Brijeg. Parovi 16. kola: Bosna Royal Sloboda, Zrinski Građanski, Heo Čelik, Leotar Sparsi, Varda hidroelektrane Široki i ova utakmica u Kaknju, Kakanj Mladost Mrkonjić Grad. Kasnije ćemo govoriti malo i o ostalim ekipama, o stanju na tabeli. Kakanj večeras u zelenim dresovima, gosti u crvenim. Početna petorka za Kakanj, tu su Ermin Dedić, Dinko Peljto, Ramo Rizvić, Aldin Muflizović i Obrad Tomić, koji je igrao i u prošlom kolu na gostovanju protiv Građanskog. Centar Kaknja, visok 208 cm, skače protiv Dragana Đuranovića, 203 cm i visoči je košarkaš Kaknja.
Prvi napad za domaći sastav. Veljko. Kuflizović, Dedić. Lopta dolazi do Peljte. Sam je Ramor Izvić za tri pojena. Ne pogađa, sjajan skok Muflizovića. Tomić za Peljtu, novi napad. Dedić za tri pojena. Ne prolazi. Ali lopta će biti za Kakanj. Posljednji je igrao Svilar. Loptu igru će ubaciti Ermin Dedić. Peljto. Rizvić. Dedić. Za Tomića. Tomić pogađa prvi poen za obrada Tomića. 2-0 za Kakanj. Svilar. Pokušava sam i pogađa prvi poen za Svilara. Rezultat je 2-2. Flizović, Peljto. Flizović za Tomića. Gubi loptu Tomić. Napad za Tripkovića. Begić, Đuranović, ličnu grešku pravi Dedić, faulirao Svilara. Prva lična greška za ekipu Kaknja, inače je prva lična greška na utakmici. Lopta sa strane, u igru će ubaciti Svilar. Tripković, Begić, za tri poena Svilar, promašuje. Do lopte došao Muflizović, ali mu ispala iz ruke. Pogađa Đuranović, prvi poen sada izblokira na drugoj strani, centar Kaknja Tomić, ostaje 4-2 za goste. Sada Rizvić, ništa sudije ne sviraju. Svilar, pokušat će organizovati sada miran napad, ipak za tri poena šutira i pogađa Begić. 2-7. Dedić. Rizvić. Pogađa Ramo Rizvić, prvi poeni. 4-7. Tripković. Za Đuranovića. Svilar. Ostao sam za tri poena, promašio Đuranović, do lopte dolazi Muflizović, ipak na kraju je i gubi, ali tu je Ramo Rizvić. Žure Kakanjci, nova greška, pogađa Svilar, njegov četvrti poen. 4-9. Požurili su sada Kakanjci. Napravili dvije greške. Tomić. Pogađa Tomić. Četvrti poen Tomića. 6-9. Tri poena prednosti za Mladost. Tripković. Svilar. Za tri poena promašuje Tripković. Skok Tomića. I lična greška na kraju za Begića, prva lična greška za goste. Bio je Ante Begić. U ekipi Kaknja Ermin Dedić ima jedan prekršaj. Rezultat je 6-9. Peljto. Muflizović. Greška u koracima. Lopta sa strane, u igru će ubaciti Tripković.
Svilar. Traži loptu Begić, neće dobiti, idu sada na duži napad gosti. Sam na drugoj strani ostao, ali nije pogodio. Tripković, forciraju šut za tri poena gosti. I ovo je treći promašaj. Tomić, lična greška za Đuranovića. Prva, 5.35 do kraja prve četvrtine. I dalje je 6.9 i prva izmjena, izlazi Begić. U igri je igrač sa brojem 4, Đorđe Aleksić. Dedić, Tomić, Mufrizović, Rizvić, Mufrizović za dva poena. Promašio je Mufrizović, da vidimo ko će doći do lopte, ipak nije uspio Tomić. Napad za ekipu Mladosti. Aleksić, Đuranović, Đurica ostavlja za Svilara, promašuje Svilar, dobar skok Mufrizovića, Peljto, prvalična greška za Đuricu. To je već treći prekršaj za goste iz Mrkonjić grada, kakav njima jedan prekršaj. Lopta sa strane, u igru će ubaciti Ramo Rizvić, ali prije toga mali prekid. Dedić. Mufrizović. Sjajno. Sjajno je sada, da vidimo šta su svirale, da li će to biti lična greška, hoće. Igrač broj 12, Đurica, to je već drugi prekršaj za Bojana Đuricu. Dva slobodna bacanja za Ramu Rizvića. Izlazi Dedić, ulazi Maksimović. Rizvić postiže svoj treći poen. Još jedan pokušaj sa linije slobodnih bacanja za Ramu Rizvića. Pogađa je drugi put. Četvrti poen. 8-9. Izlazi Đurica. U igri je igrač sa brojem 11. Luka Radmilović. Ipak broj 7. Đuranović, ne vidi se baš najbolje brojevi na adresovima Mrkonjić grada. Ipak jeste igrač broj 11, Radmilović. Greška u koracima, Đorđe Aleksić. Lopta sa strane za ekipu Kaknja. Ujutru će ubaciti Peljto. Maksimović. Peljto, asistencija za Tomića, gube loptu, Rizvić pravi svoju prvu ličnu grešku. Četiri minute i 30 sekundi do kraja prve dionice. Poen prednosti za Mladost, 8-9. Svilar za Aleksića. Đuranović. Pogađa Svilar, to je njegov šesti poen. 8-11, Peljto. Mufrizović. Peljto. Mufrizović.
asistencija za Maksimovića. Promašio Maksimović, do lopte dolazi Đuranović. Đuranović i greška sada u napadu. Tačna greška u napadu. Vidimo samo kome je svirana. Igrač sa brojem 11, Radmilović, prva lična greška. Malo koševa. Igraju dobre odbrane jedna i druga ekipa. Samo 19 koševa. 19 poena u dosadašnjem toku utakmice. 3:40 do kraja prve četvrtine. Maksimović za Tomića. Maksimović. Tomić izblokiran sada. Tomić i na kraju Maksimović pravi prvu ličnu grešku. Izmjena u ekipi Kaknja. Izlazi Tomić, a u igru ulazi Merdanović. Sjajno odigrao u prošlom kolu protiv Građanskog. Svilar. Tripković. Sada lična greška za Muflizovića. Prva lična. Izlazi Aldin Muflizović i evo Palavre po prvi put u igri. Željko Palavra. Svilar za dva poena pogađa, to je već njegovih 8-13. Timeout traži klupa Kaknja. Josip Panđa primoran tražiti minutu odmora. U ekipi Kaknja samo dva igrača se upisala u listu strijelaca, Rizvić i Tomić po 4, dok su u sastavu mladosti 8 poena Svilar postigao, 3 Begić, a 2 Đuranović. To su strijelci u dosadašnjem toku susreta. 3 minute i 14 sekundi do kraja prve dionice. Gosti vode, imaju prednost od 5 poena, 8-13. Kada je u pitanju, dakle, tabela, Sparsi su i dalje neporaženi. Imaju 15 pobjeda iz 15 utakmica, 100% učinak. Leotar je drugi sa 11 pobjeda i 4 poraza, nakon toga slijedi Kakan, 9 pobjeda, 6 poraza. Tri ekipe imaju po 8 pobjeda i 7 poraza, to su Široki, Građanski, Zrinski. Sloboda i Mladost imaju po 7 pobjeda, 8 poraza. Varda ima 4 pobjede, 11 poraza. Evo 5 pobjeda, 10 poraza i onda još te dvije ekipe, Royal i Čelik po 4 pobjede i 11 poraza. I Čelik, i Varda, i Royal. Bosna Royal se nalazi u teškoj situaciji, do kraja prvenstva će voditi grčevitu borbu za opstanak, ali vratimo se mi ovoj utakmici. Kakanj gubi 8-13. Sada presim košarkaša Mladosti. Palavra, Maksimović, Dedić, Maksimović, ističe vrijeme za napad, za 3 poena Maksimović, kada nije znao šta će sa loptom, šutirao, pogodio za 3 poena, 11-13. 2 minute i 40 sekundi do kraja prve dionice. Svilar. Đuranović za 2 poena pogađa. Četvrti poen Dragana Đuranovića. 11-15. Maksimović. Rizvić. Maksimović. Merdanović za Rizvića pogađa. Ramo Rizvić. Šesti poen. 13-15. Svilar. Svilar.
Dobra odbrana Merdanovića, ali lopta i dalje u posjedu Mladosti. I ništa. Promašen šut. Lopta će biti za Kakanj. Izlazi Svilar. Dvostruka izmjena u ekipi Mladosti. Van igre ide i Đuranović. U igru se vraća Bjelica. Đurica. Maksimović. Ramo Rizvić. Merdanović. Za dva poena promašuje Maksimović. Đurica. Aleksić. Za dva poena pogađa Aleksić, njegovi prvi poeni. 13-17. Maksimović. Posljednja minuta u prvoj četvrtini. Maksimović, Palavra. Maksimović. Rizvić za tri poena promašuje. Skače Milošević. Pogađa sada Radmilović, njegovi prvi poeni. 13-19. Maksimović. Palavra. Maksimović. Rizvić. Maksimović. Sjajna asistencija za Merdanovića koji postiže svoje prve poene. 15-19. Tripković. Dobra odbrana Maksimovića. Ostaće 15-19 nakon 10 minuta igre. Prednost od 4 poena za ekipu Mladosti. 15-19. 8 poena Svilar, 4 Đuranović, po 2 Radmilović i Aleksić, 3 Stojičić u ekipi Kaknja, 6 Rizvić, 4 Tomić, 3 Maksimović i 2 Merdanović. Rezultat 15-19. Maksimović, Merdanović, Dedić, Palavra i Muflizović, to je petorka za Kakanj na početku druge četvrtine. Milošević, Svilar. Milošević, Aleksić, Svilar. Asistencija za Đuranovića, promašuje, ali skače i pogađa Radmilović, četvrti poen. Maksimović i 15-21. Maksimović promašuje, Svilar. Lična greška Muflizović. Druga lična za Aldina Muflizovića. Neće se lako predati Mladost. Iako ne igraju baš kao prošle godine, prošle sezone su bili bolji, ali evo, ipak izgleda da ulaze u pravu formu. Svilar, ima još dosta da se igra, naravno, tek je početak. Tri poena Tripkovića, ipak Milošević, to je njegova prva trojka, inače i prvi poen na utakmici, 15-24. Merdanović promašuje, ali dolazi ponovo do lopte i drugi put promašuje, skok Đuranovića. Promašuju gosti, lopte dolazi Merdanović. Palavra, Muflizović, lična greška Đuranovića. Biće dva slobodna bacanja za
Muflizovića. Dvostruka izmjena u ekipi Kaknja, ulazi Beljto, ulazi Tomić, izlaze Merdanović i Maksimović. Mali ni slobodni bacanja Muflizović. Prvi put promašuje. I drugi put neprecizan, ostaje 15-24. Lična greška za Dedića. Lična greška, Dedić. U igru će Šabić, izlazi Dedić. Đuranović, dobra odbrana Palavre. Aleksić. Lopta za Kakanj. Posljednji je igrao Đuranović. Peljto. Šabić, Peljto, asistencija Tomića za Palavru, prvi poeni Željka Palavre, 17-24, Svilar. Aleksić, Svilar, pogađa, 10. poen. Vojna Svilara, 17-26, Nizović, Peljto, za 3 poena, Peljto pogađa prvi poeni i Peljte, 20-26. Svilar, za 2 poena, promašuje. Bori se Šabić, ipak do lopte dolazi Aleksić. Svilar, lična greška Peljto. Lična greška Peljto. Lopta ispod koša. Odnosno sa strane, u igru će ubaciti Aleksić. I sada griješi Đuranović. Napad za Kakanj. Izmjena. Izlazi Đuranović, u igru ulazi Đurica. Šabić. Tomić, asistencija za Muflizovića. Biće priznati poeni, biće još dodatno slobodno bacanje. 2 poena za Aldina Muflizovića i lična greška, da vidimo za koga. Igrač broj 8, Milošević, prva lična greška. Promašuje slobodno bacanje Muflizović. Ali bori se, malo je nedostajalo da dođe do ove lopte. Šabić pravi ličnu. Lična greška, Šabić. Lopta za Aleksića. Lična greška, Tomić. Prva lična greška. Na liniji slobodnih bacanja, Aleksić.
postigao 2 poena u dosadašnjem toku susreta, Đorđe Aleksić. Prvi put neprecizan. Drugi pokušaj Aleksića. I drugi put promašuje. Ostaje 22-26. Veljto. Pravi mu blok Tomić. Veljto za Šabića. 3 poena Benjamina Šabića. Erupcija oduševljenja u sportskoj dvorani. 25-26. Svilar. Greška u koracima, tako je. Protesti trenera Mladosti. Veljto. Ispada sada lopta iz ruku Tomiću. Svilar. Pogađa Radmilović, 6. poen. 25-28. Veljto. Šabić. Palavra. Lopta za Mladost. Izlazi Palavra, u igru se vraća Ramo Rizvić. Svilar. 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Đurica za 3 poena. Promašio Đurica, lopta za Kakanj. Veljto. Šabić. Flizović. Veljto. Rizvić, sjajno. 8 poena Rizvića, 27-28. Sada se brzo igra. Promašuje Svilar. Lična greška za Šabića. Faulirao. Đuricu. Time out traži grupa Mladosti. Trener Goran Sladojević. Dakle, 27-28. Poen prednosti za Mladost. 4 minute 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. U ekipi Mladosti 10 poena postigao Svilar, 6 Radmilović, 4 Đuranović, po 3 Begić, Milošević, 2 Aleksić. U domaćem sastavu 8 poena Rizvić, 4 Tomić, po 3 Maksimović i Šabić i Peljto, a po 2 Palavra, Mevljanović, Mufizović. Sedam 28, 4:30 na kraja prvog poluvremena. Gosti dalje imaju poen prednosti.
dva slobodna bacanja za Radmilovića. Slobodna bacanja za ekipu mladosti. Na liniji za slobodna bacanja igrač sa brojem 11, Radmilović. Prvo promašuje. 27-28. Znači još jedan pokušaj. Pogađa. Sedmi poen. 27-29. Sada Peljto. Bori se Muflizović. Vidimo ipak šta će biti. Na kraju lopta za Kakanj. Muflizović, asistencija za Šabića. Nisu najbolje odigrali domaći. Milošević, Đurica, Svilar, ostao sam za tri pojena, promašio. Dobra odbrana Muflizovića, lična greška Miloševića. Milošević. 3:50 do kraja prvog poluvremena. Dvostruka izmjena u ekipi mladosti. Peljto, Šabić. Peljto. Rizvić. Tomić pravi prekršaj u napad. Druga lična greška. Izlazi Tomić, ulazi Merdanović. Aleksić. Đurica. Đuranović, Aleksić, isteklo je vrijeme za napad, lijepa gosti dolaze, Đuranović, za tri pojena, šutira, promašuje, Tripković, Peljto, Muflizović, promašuje Muflizović, do lopte dolazi Peljto. Pogađa Šabić. Druga trojka Benjamina Šabića. Šesti poen, 30-29. Đurica, Đuranović. Vilar. Sjajna blokada Muflizovića. Napad za Kakanj. Merdanović. Šabić postiže poene. Osmi poen Benjamina Šabića. 32-29. Tri poena prednosti za Kakanj. Jedan promašaj, ali Muflizović pravi ličnu. Lična greška Muflizović. Izmjena u ekipi Kaknja, ulazi Palavra, izlazi Muflizović. Ovdje Muflizović već tri lične napravio. Đuranović na liniji slobodnih bacanja. Prvi put promašio. Drugi pokušaj Đuranovića. I drugi put, ali dolazi Đurica do lopte.
Aleksić. Sjajna rampa Rizvića. Požurili su domaći, ne znam zbog čega. Pokušali brzo realizovati ovaj napad, ali su napravili grešku. Minut i pol do kraja prvog poluvremena. Aleksić. Milošević. Radmilović. Šabić. Merdanović. Sam ostao Peljto za tri poena promašaj, ali dobar skok Merdanovića, ipak Milošević dolazi do lopte. I sada vidimo šta će svirati lična za Šabića. Ovo je trebala biti greška u napadu. Ovako ipak treći prekršaj za Šabića. Slobodna bacanja za Aleksića. Dobro se postavio Šabić, ali ipak dobio ličnu grešku. Izlazi iz igre, u igru ulazi Dedić. Sjajno, svaka čast za Benjamina Šabića koji je iskoristio svoje minute, postigao 8 poena, 2 trojke i odigrao zaista sjajno. Aleksić domašuje prvi put. I drugi put, skok Rizvića, Peljto. Dedić, Peljto. Ističe vrijeme za napad, Peljto promašuje. Milošević. Ripković. Lopta za Kakan. Dedić. Rizvić pokušao atraktivno završiti, ali evo ponovo lopta za Kakan. Merdanović, dobro je. Ramon Rizvić je pokušao atraktivno da završi akciju. Zakucavanjem nije mu to pošlo za rukom, ali tu je bio Merdanović. 34-29, 5 poena prednosti za Kakan. Po 8 poena Ramo Rizvić i Benjamin Šabić u ekipi Kaknja, po 4 Merdanović i Tomić. U ekipi Mladosti najefikasniji je Svilar sa 10 poena, Radmilović postigao 7, Đuranović 4. Rezultat 34-29, 16 sekundi do kraja prvog poluvremena. Posljednji 16 sekundi prvog poluvremena. Lopta za Mladost. Milošević. Svilar. Za tri poena Svilar pogađa, 13. poen, prvo poluvrijeme završeno 34-32, 2 poena prednosti za ekipu Kaknja. Uspjeli su eto preokrenuti rezultat nakon 10 minuta, gosti su vodili 15-19, na poluvremenu 34-32. I evo nas, poštovani gledalci, na početku drugog poluvremena utakmice 16. kola Košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Kakanj, Mladost, Mrkonjić, Grad. Prva četvrtina 15-19, druga 19-13. Na poluvremenu 34-32. Početna petorka Kakanj, Dedić, Maksimović, Palavra, Rizvić i Tomić.
Tomić, Palavra, za tri poena. Pogađa Željko Palavra, njegov peti poen. 37-32. Svilar, najefikasniji. Sada je nagazio na liniju, neoprezan. Vojin Svilar, najbolji u ekipi Mladosti sa 13 postignutih poena. Pravi grešku, neoprezan. Kakanj ima priliku da poveća svoju prednost. Maksimović. Palavra. Rizvić. Tomić. Palavra, ističe vrijeme za napad. Palavra. Rizvić ne progađa. Lopta za Mladost. Svilar. Dobra odbrana Kaknja. Ističe vrijeme. 4 sekunde. I u posljednjoj sekundi ipak ne pogađa, ali do lopte dolazi Radmilović. Svilar. Sjajno, sjajna odbrana. Lopta za Palavru. Sjajno zakucavanje. 10. poen, odnosno 7. poen za Palavru. 39-32. Đuranović. Ripković. Ripković. Skok Palavre. Rizvić. Maksimović. Sam je bio na drugoj strani, Dedić nije ga vidio. Maksimović. Pogađa sada Đuranović. 6. poen. 39-34. 3 minute proteklo u trećoj četvrtini. Palavra ponovo za 3 poena. Pogađa Željko Palavra. 41-34. Ipak to je bio šut za 2 poena, a ne za 3. 9 poena Željka Palavre. 41-34. Razigrao se Palavra u trećoj četvrtini, sada greška Mladosti i timeout traži Goran Sladojević. Loše su otvorili njegovi košarkaši u treću dionicu i primoran je tražiti minutu odmora. 6.50 do kraja treće četvrtine, 41-34, 9 poena Palavra, 8 Šabić, 8 Rizvić. U ekipi Mladosti 13, dalje Svilar, 7 Radmilović, 6 Đuranović. Dakle, Kakanj u narednom kolu ide širokom Brijegu, dok će Mladost ugostiti Zrinski, Građanski Čelik, Bosna Royal Heo, Sloboda Leotar iz Parci Barda. To su parovi narednog 17. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Dakle, Kakanj ima teško gostovanje u narednom kolu i stoga je veoma važno zabilježiti pobjedu protiv Mladosti. I onda se može putovati rasterećeno u Široki Brijeg, sigurno da nisu ni u tom susretu bez šansi košarkaši Kakanja. To su dokazali protiv dvije veoma jake ekipe Zrinskog i Građanskog. Nastavlja se utakmica. Maksimović. Palavra. Tomić.
Maksimović, sjajna asistencija za Tomića, promašuje Tomić, do lopte dolazi Radmilović, Svilar, Radmilović, Tripković, promašuje Radmilović do Krizvića. Sjajna asistencija za Palavru koji promašuje skok Tripkovića i novi napad Mladosti. Đuranović, Aleksić za dva poena, promašuje Aleksić, skok Palavre, Rizvić, sjajna asistencija za Dedića, izblokiran Dedić, ali ponovo dolazi do lopte Palavra. Rizvić neće sada žuriti Kakanci, igraće duži napad. Palavra, ističe sada i vrijeme. Palavra iz okrijeta promašuje. Ostaje 41-34, 5-20 do kraja treće rijunice. Svilar. Svilar za dva poena promašuje, pokušao Radmilović popraviti, ali nije mu to pošlo za rukom. Sada Tripković pravi ličnu grešku. Izmjena u ekipi Kaknja, izlazi Palavra, ulazi mu Frizović. Umorio se Željko Palavra, ide na klupu da malo odmori. Treba će ekipi Kaknja u nastavku utakmice. Maksimović. Rizvić. Tomić. Loša lopta Tomića za Maksimovića. Lopta za Mladost. Aleksić. Đuranović, Radmilović, Aleksić, gubi loptu, Rizvić, daće sada Rizvić, Muflizović za tri poena pogađa, ovdje Muflizović, to je njegov peti poen, prva trojka, 44-34, sada već 10 poena prednosti za Kakanj. Aleksić. Četiri minute do kraja treće rijunice. Svilar. Asistencija za Tripkovića. Nije uzvratio trojkom Tripković. Aleksić pogađa. Četvrti poen za Đorđa Aleksića. 44-36. Sjajna asistencija za Tomića. Šesti poen u obrada Tomića. 46-36. Šesti poen Tomića, 46-36. Tripković. Svilar. Rizvić. Lična greška. Druga. Lična greška, Rizvić. Izmjena u ekipi Kaknja, izlazi Tomić, ulazi Merdanović, koji je postigao 4 poena u prvom poluvremenu. Slobodan bacanja za najefikasnijeg igrača na utakmici, Vojna Svilara, 13 poena. Na liniju za slobodan bacanja igrač sa brojem 13 Svilara. Prvi put precizan, njegov 14. poen. Drugi put neprecizan skok Rizvića, Maksimović. Maksimović, kakav poje Nebojše Maksimovića, njegov peti, lijepo, solo akcija i sjajna završnica, 48-37, 11 poena prednosti. Svilar.
Flizović igrao nogom. Izlazi Ermin Dedić, u igri je Peljto. Izmena u ekipi mladosti, izlazi Tripković, vraća se Milošević. Begić za Svilara. Dalje Svilar ističe vrijeme za napad u posljednjoj sekundi. Đurica promašuje i sada ovo bi trebala da bude greška u napadu. Jeste fauliran Ramor Izvić. Dobra odbrana domaćih košarkaša. Sjajno. Izlazi Svilar, u igri Aleksić. Maksimović. 2.40 do kraja treće rijonice. Flizović za Peljtu. Flizović. Aldi je Muflizović, ali ispravlja sada Rizvić, promašio je Muflizović, ali popravio to Rizvić, 10. poen, Ramer Rizvića, 50-37, 2-15 do kraja treće junice. Milošević za 3 poena promašuje skok Rizvića, Peljto. Griješi Peljto, Milošević. Da imamo što sada sviraju grešku u koracima. Pogriješio Ninoslav Milošević. Lopta za Kakanj. Maksimović, Peljto. Rizvić, lična greška Milošević. Lična greška igrač sa brojem 8, Milošević. Lopta za Kakanj, igru je ubacuje Maksimović. Rizvić, Peljto. I dalje Peljto, Flizović za 3 poena, prekratko će ovo biti. Ostaje 50-37, minut 35 do kraja treće dionice. Nova izmjena ekipi mladosti, izlazi Radmilović, u igri je Đuranović. Aleksić. Đurica. Odbrana Rizvića, na kraju promašaj gostiju. Muflizović trči kontru. Promašio je Muflizović. Nije pogodio ni Merdanović. Ostaje 50-37. Posljednja minuta treće dionice. Đuranović. Milošević. Odbrana Maksimovića, lična. Maksimović. Izmjena, izlazi Maksimović, ulazi Šabić, Viku se sprema da uđe i Palavra, izlazi Rizvić. Aleksić, lična greška Merdanović. Prva lična greška za Eldara Merdanovića. Merdanović. Lopta sa strane za goste. Aleksić. Promašuje Aleksić, skok Palavre, lopta za Kakanj.
Peljto. Rabić, Peljto. Palavra. Peljto. Pogrešno vođenje lopte, Peljte. Posljednji napad u trećoj dionici imaće gost. Aleksić. Begić promašuje. Vizović ostaje 50-37 nakon 30 minuta igre. 13 pojena prednosti za ekipu Kaknja. Sigurna prednost, vidjet ćemo da li je i dovoljna za novu pobjedu. 10. kada je u pitanju ekipa Kaknja. Očekujemo početak, posljednjih 10 minuta utakmice odlučujući. Kakanj ima sigurnu prednost, 50-37. Vidjećemo da li može na kraju i slaviti, nastaviti tu pobjedonosnu seriju. Lopta za goste. Begić bacio igru. Svilar. Radmilović, Đuranović, Milošević, Svilar, Radmilović, promašuje, do lopte dolazi Muflizović. Peljto. Lizović. Palavra. Lizović, Palavra. Šabić. Peljto za tri pojena promašuje. Gosti dolaze do lopte. Peljto i posljednja igra u Radmilović. Lopta će biti za ekipu Kaknja. Pokušali su gosti brzo da realizuju ovaj napad. Peljto bio na pravom mjestu, a Radmilović igrao posljednji za Kakanj. Peljto. Merdanović, kako zakucavanje Eldara Merdanovića. Šesti poen, bit će još i dodatno slobodno bacanje. Sjajna završnica Merdanovića, 52-37. Pogađa Merdanović, 7 poena, 53-37. Svilar. Begić. Promašuje, do lopte dolazi Muflizović. Nije.
bio to najbolji pas za Palavru. Na kraju Đuranović pogađa, postiže svoj osmi poen. Peljto, 53-39. Sada idu mirno u napad Kakanjci, nema potrebe da se žuri, imaju sigurnu prednost. I treba mirno organizovati napad. Peljto. Kada već ističe vrijeme, ostao samo Flizović za tri, neće pogoditi. 80 do kraja utakmice. Begić. Svilar. Radmilović pogađa. 9 poena za Radmilovića. Sada Panđa traži minutu odmora. 53-47. Serija od 4-0. I Panđa, naravno, koristi pravo na minutu odmora. Smiriće malo svoje košarkaše. Ne treba se opuštati jer vrlo brzo rezultat može da se promijeni, ali kažem, Kakanj je u jednoj sjajnoj seriji. Mislimo da toj seriji neće doći kraj ovom susretu, da će nastaviti. Kažem, puno lakše bi igrali u narednom kolu kada gostuju u Širokom Brijegu. U slučaju pobjede u ovom meču išli bi rasterećeno, tada se može napraviti dobar rezultat. Kažem, Kakanj može pobijediti svaku ekipu. Vidjet ćemo to najbolje kada budu dolazili ovdje Sparsi. Sparsi će gostovati u ekipi u Kaknju, a Kakanj je poražen tijesno u prvom dijelu sezone i vidjet ćemo može li Kakanj nanijeti prvi poraz sarajevskoj ekipi. Široki je sastav koji se može pobijediti, ali kažem i ne mora je. U slučaju pobjede Kakanj će imati omjer 10-6, tako da u toj utakmici i ne mora ići na pobjedu, iako slijedi par zaista teških utakmica. Tu je i Sloboda i Široki. I evo sada trojke Rizvića, 13. poen. Dakle, i protiv Slobode se igra, i protiv Širokog, i protiv Sparsa, i protiv Leotara. Serija, dosta teški utakmica za Kakanj. Đuranović promašuje, ali prvo da se pobjedi u ovom susretu. Palavra. Rizvić ponovo, 16. poen. Druga uzastopna trojka, 59-41. Dvije uzastopne trojke Rizvića, koji je sada najefikasniji na utakmici sa 16 poena. 59-41, 18 poena prednosti za Kakanj. Sjajno. Svilar. Lič na Merdanović. Đuranović. Begić. Svilar. Đuranović. Biće slobodna bacanja. Lična greška za Peljtu. Lična greška Palavra. Šest, 39 do kraja utakmice. Prvi put neprecizan. Ostaje na 8 poena Dragan Đuranović. Drugi pokušaj Đuranovića. Drugi put pogađa njegov 9. poen. Peljto. Dević. Peljto. Sjajna asistencija za Rizvića. 18. poen Rame Rizvića. Ali sve čestitke i Peljti na sjajnoj asistenciji. 61-42.
Milošević, Begić, Svilar, za tri pogađa Svilar, 17. poen, dugo ga nije bilo, 61-45, Veljko. Sjajna Varka Rizvića, lična greška Radmilovića. Slobodna bacanja za Ramu Rizvića. Devetnaesti poen Rame Rizvića. Evo i 20. 63-45, 5-30 do kraja utakmice. Svilar ostavlja za Tripkovića. Đuranović. Poeni će biti priznati. 63. Da vidimo da li su priznati, da li su bili koševi. 63-45. Tomić. Rizvić. Ramo Rizvić, 22. poen. 20 poena prednosti za Kakanj. Svilar. Promašuju gosti i Palavra. Rizvić, 24. poen. Sjajno zaista. Sve čestitke Kaknju na ovako dobrom nastupu, ovako dobroj partiji. 67-45, 22 poena prednosti. Sada već možemo pisati 10. prvenstvenu pobjedu za Kakanj. A 9. poraz za Mladost. Sve čestitke, zaista. Sjajno igraju Kakanjci. Dosta lijepi poteza i lijepi akcija su večeras izveli i pokazuju da su ušli u pravu formu. 24 poena Rizvić, 9 Palavra, 8 Šabić. U ekipi Mladosti Svilar postigao 17, Radmilović, Čuranović po 9. Evo nas, podsjetimo na rezultate utakmica 16. kola. Zrinski Građanski 75-61, Bosna Sloboda 70-87, Leota Spavs 70-61, Heo Čelik 89-62 i naravno Kakanj Mladost 67-45. Četiri i pol minute do kraja utakmice, 22 poena prednosti za Kakanj, 67-45. Čuli ste, Leotar vodi protiv Sparsa, čini se da će Sparsi upisati prvi poraz u prvenstvu. Radmilović promašuje, Tomić dolazi do lopte, Veljko. Grešno dodavanje Peljte. Pojene postiže Đurica, njegovi prvi pojeni. Peljto. Nova greška. Ovaj put neoprezan Hadžić. Begić.
Filar. Promašio Filar, do lopte dolazi Tomić. Rizvić, asistencija za Palavru, 11. poen Palavre, 69-47. Zaustavili su Kakanjci mladost na samo 47 poena, a ubacili su 69, a ima još i 3 minute do kraja. To je dokaz dobre odbrane. Svilar za 3 promašuje, ali ipak Tomić je blokirao. Lopta za Kakanj. Sjajna odbrana. Ipak 69-51. Tomić. 8. poen. 71-51. Dobra odbrana Palavre. Begić pogađa. 5. poen Ante Begića. 71-51 ili 53 sada. Mađić, Peljto. Palavra. Promašuje skok Tomića, pogađa. 10. poen obrada Tomića, 73-51. Aleksić. Radmilović pogađa. 11. poen Radmilovića, 73-53. Minut 20 do kraja. Sjajno su odigrali ovu akciju. Na kraju Đuranović postiže 11. poen, dvostruka izmjena u ekipi Kaknja. Trostruka. Maksimović, Muflizović i Šabić ulaze u igru. Izlaze Peljto, Rizvić i Palavra. Priliku će dobiti i Azur Lušija. Muflizović, 7. poen, 75-55. Dakle, polako možemo privoditi utakmicu kraju. Kakanj će nakon 16 odigranih utakmica imati 10 pobjeda i 6 poraza, a Mladost 7 pobjeda i 9 poraza. Vidjet ćemo samo koji će to biti konačan rezultat. Izlazi Tomić, ulazi Lušija. Hadžića za kontra Kakanjaca. Trejaka lopta za Lušiju. 23 sekunde do kraja. 75-55. Posljednji napad će imati gosti. Deset sekundi. Aleksić pogađa, njegov 6. poen. 75-57. Dakle, da imamo da li će to biti konačan rezultat, hoće. 75-57, sigurna pobjeda Kaknja, sve čestitke na još jednoj sjajnoj utakmici. 10. pobjeda.
šest poraza, Kakan će ostati na trećem mjestu. U narednom kolu, rekli smo, gostuje Širokom Brijegu, dok će Mladost ugostiti Zrinski. Sve čestitke još jednom košarkašima Kaknja, nadam se da ste vi mogli uživati u sjajnoj predstavi i još jednoj pobjedi domaćih košarkaša. Hvala za pažnju i do gledanja.